Thank you.
Кой е много си? Iva najbolje sađe u tebi. Pa dobro. Šta idemo? Ona je jedan s dugom kosom. Ludak i težak. Ja se bojim da ne ispredim tebe. Ne bi trebalo. Ja sam pobedio Bjelobrk Jelena. Baš koji je atletik, kao to mi je kao kondicija. Kako je dobro.